Tokom poslednje decenije broj samoubistava u Crnoj Gori u odnosu na prethodnih 20 godina dvostruko je povećan. Svaki treći dan u našoj zemlji dogodi se po jedno samoubistvo. Broj samoubistava kao i broj pokušaja raste usled ekonomske krize kao i drugih faktora, zavisnost od psihoaktivnih supstanci i kockanje. Neka istraživanja su pokazala da broj samoubistava u ratu opada, a u društveno-ekonomskim krizama raste. Kod nas godišnje se ubije 125 ljudi, što nas svrstava u zemlje sa visokim rizikom od suicida. Od samoubistava u odnosu na godine života nije pošteđena ni jedna dob, pa prosečna starost samoubica u Crnoj Gori je od 45 do 50 godina. Na samoubistvo se odlučuju oba pola, pa prema policijskoj statistici 73% samoubica su muškarci, a 37% žene. Najviše samoubica su osobe starije generacije. Ova pojava ne bira, pa je podjednako registrovana i u urbanoj i ruralnoj sredini. Najveći broj samoubistava izvršen je vatrenim oružjem, skoro u svim slučajevima u sobstvenom stanu, spavaćoj sobi, zatim vješanjem, skokom sa visine i trovanjem. Ustanovljena su i samoubistva u saobraćaju. Sredine sa najvećim brojem samoubistava su Pljevlja, Žabljak, Šamnik, Plužine, Danilovgrad, Cetinje, Kotor, Nikšić. Kada je riječ o metropoli crnogorskog turizma, za sada podaci kojima raspolažemo idu u prilog da stopa samoubistava nije visoka. No, prema godišnjem izvještaju iz područne jedinice Budva, u toku 2009. godine zabilježeno je 7 slučajeva samoubistava, što je znatno povećanje u odnosu na 2008. godinu kada su evidentirana 2 takva slučaja. Osim 7 slučajeva samoubistava, bilo je 13 pokušaja samoubistava, 27 samopovređivanja. Za prvu polovinu tekuće godine iz policije još nema zvaničnih podataka. Bez obzira na broj samoubistava, uprkos spomenutim podacima, generalno gledajući, niko ozbiljno se ne bavi ovom problematikom, kao ni policija, vlast, psiholozi, sociolozi. Svi kao da čekaju jedni druge, niko nema jasnu ideju kako se postaviti prema fenomenu suicida.